Sve što se reciklira u namenskim kantama u domaćinstvima i kontejnerima u gradu kroz primarnu selekciju odvozi se na regionalnu deponiju Pirot, na liniju za sekundarnu separaciju otpada. Ovo postrojenje u punom kapacitetu radi od aprila. Mi smo zaključno sa septembrom 2022. godine isporučili reciklažnoj industriji negde oko 370 tona reciklata. Tu je papir, tu je malo metal, tu je staklo, tu je najlon, tu je PET ambalaža, tako da to je značajna količina koja je otišla na tržište za reciklažne industrije i to je sve prošlo kroz liniju za sekundarnu separaciju. Ovih dana počinje implementacija primarne selekcije na teritoriji opštine Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka i ja u narednih desetak dana očekujemo prve količine odvojenog otpada koji će biti dovešene na našoj liniji za sekundarnu separaciju, tako da količina koja se, kažem, dovozi i reciklati koji se odvajaju do kraja godine treba da se značajno poveća. Ovakav način tretiranja otpada kao resursa, a ne kao problema, primer je cirkularne ekonomije. Prvi cilj je da zaštitimo životnu sredinu i da smanjimo količinu, sve to što vidite ovde, PET ambalaža, ako ne dođe ovde, završće negde, da li Bistrica, Nišava, Jara, kanal, ulica, a ovde dolazi. Znači, štitimo životnu sredinu, a drugo je da kažem, izvučemo određeni benefit. A benefit je što smo mi linijom otvaranja za sekundarnu separaciju zaposlili 12 novih radnih mesta, znači to su zelena radna mesta, ta linija je finansijski samoodrživa i to daje mogućnost da dalje razmišljamo kako i na koji način da proširimo. Naredni korak u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine je izgradnja kompostane, a početak gradnje očekuje se naredne godine. Time će biti omogućeno tretiranje biorazgradivog otpada i proizvodnja komposta, đubriva koje se koristi u poljoprivredi. To će značiti i da će svako domaćinstvo, pored plave za metal, plastiku i papir i žute za staklo, dobiti i treću, brown kantu za ovu vrstu otpada. Ivanov očekuje da će ovim procesom u početku biti smanjeno manjena količina odloženog otpada na deponiju za 10 do 20%, u budućnosti i do 40%. Krajnji cilj je da na regionalnoj sanitarnoj deponiji, na ćeliji deponije, se odlaže negde oko 50% otpada, a 50% otpada koji se generiše na području Pirota ide kroz primarnu, sekundarnu separaciju i kroz kompostanu. To je, da kažem, neka srednja evropska vrednost. Znači, ima države Evropske unije koje imaju mnogo veći stepen reciklaže i kompostiranja, ima neke države koje su na tom nivou, ali ako mislim da Pirot u narednih 2-3 godine, 4, postići će te vrednosti. Pirot je kao primer dobre prakse za celu Srbiju u načinu tretiranja otpada nedavno istakao i šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji Nikola Bertolini.